Jedan od najčešćih razloga javljanja pedijatra u vezi sa akutnim bolestima centralnog nervnog sistema su febrilne konvulzije ili dječji fras. Riječ je o sindromu koji se javlja isključivo u dječjem dobu. Podrazumijeva pojavu epileptičkih napada tokom povišene tjelesne temperature koja nije uzrokovana infekcijom nervnog sistema. Febrilne konvulzije ili dečiji fras predstavljaju reakciju nezrelog mozga na povišenu temperaturu. Obično se javljaju u uzrastu od 6 do 60 meseci, odnosno od 6 meseci do 5 godina. Kažemo da je mozak nezreo, zato što rođenjem se ne završava razvoj centralnog nervnog sistema i mozga. I, dakle, usled nezrelosti tog takozvanog termoregulacionog centra, koji mi na latinskom zovemo hipotalamusa, kada imamo infekciju kod dece, neku bilo kakve prirode, virusnu ili bakterijsku, ukoliko organizam ne može da se izbori sa temperaturom, onda, dakle, dođe do pojave konvulzije. Koji su najčešće forme epilepsije u praksi? To su pre svega u predškolskom uzrastu, to su apsensne epilepsije. Absens na engleskom znači odsutnost. Kada imamo dete koje u početku okarakterišu kao zamišljeno, nezainteresovano, koja počne nešto da radi, pa onda prekida započete aktivnosti. Može biti praćeno treptanjem, mljackanjem, potpunom van kontekstualnom prekidom aktivnosti, neodazivanja na poziv. I posle nekoliko sekundi, desetak, petnestak sekundi, do pola minuta, nastavlja kao da se ništa nije dogodilo. Oni su najčešće praćeni potpunom amnezijom. U adolescenciji se takođe može javiti, tada ista vrsta epileptičnih napada, apsensna epilepsija, koju tada zovemo juvenilna apsensna epilepsija, koja se javlja u pubertetu. Pored toga, postoje i druge forme epilepsije, takozvane žarišnih epilepsija ili generalizovanih epilepsija, a nešto što je karakteristično za period puberteta, kada počinje u pubertetu ili u drugoj deceniji života, a ponekad i u trećoj deceniji života, kada već izađu iz perioda koji pokrivaju pedijatri, to je juvenilna mioklonična epilepsija. Obično počinje, znači od neke 12. 13. 14. godine. Pojedini slučajevi u zavisnosti od stepena složenosti zahtijevaju bolničku hospitalizaciju. Ukoliko postoji klinički nejasna slika pacijenta, te ukoliko se radi o ponavljanim ili dugotrajnim epileptičnim napadima i serijama napada, potrebno je bolničko liječenje.